Kao što smo već informisali gledaoce radio televizije Mladenovac, mladenovački Forest Landersi napravili su istorijski uspeh. Mladenovac će imati klub u saveznom takmičenju, a Mladenovčani su se našli u najelitnijoj grupi kada je u pitanju američki fudbal. Dovoljno je vremena proteklo da se sumiraju utisci. Reklo bi se, u Vrbasu su otvorena vrata raja. Razloga za zadovoljstvo ima svakako prvi operativac i trener Željko Srećković. Pa je tačno, znači mi već jedno tri godine, četiri, tačnije, pokušavamo da uđemo u Superligu. Superliga nudi, mogućnosti da jurimo jače sponzore, da dođemo do nekih financija za lagodnije održavanje kluba u životu. Prethodne dve sezone smo bili jako blizu, čak smo bili u krugu ekipa koji su imali isti broj pobjede i poraza, ali smo imali lošiju gol razliku i kao takvi smo ispadali. Eto, ove godine smo u Baražu, stigli smo do Baraža i u Baražu pobedili u Vrbasu, što nam je omogućilo ulazak u Superligu, i to za narednu 2014. godinu. Imamo period neki 6-8 meseci, se jako dobro pripremimo, što organizacijno, što timski, da za početak znači, treba gledati da izborimo opstanak u Superligi, da stabilizujemo klub u najelitnijim takmičenju, a da onda pokušamo da tražimo neke veće rezultate. To u svakom slučaju donosi dodatne troškove, ali iz vikenda u vikend putovaće se širom Srbije. Pa da, generalno, američki fudbal u Srbiji jeste podeljen po gradovima i do sad se putovalo daleko dalje, odnosno na sve ostale, mogu se uporediti sa fudbalskim klubovima koji igraju neke lige koje su ranga na nivou opština ili grada Beograda i nešto slično. Evo, mi smo ove godine igrali u takmičenju gde smo išli, imali Inđiju u grupi, imali smo Čačak, imali smo Požarevac, ekipu Zemona i slično. Za narednu godinu to je već daleko ozbiljnije takmičenje sa duplo većim brojem utakmica, što se tiče samog sistema takmičenja i odlaska na neke dalje delove Srbije, znači dalje u pitanju Niš, Novi Sad i tako dalje. Što sledi narednih dana? U pitanju su i mlađe selekcije. Možete li finansijski izdržati? Pa generalno, američki fudbal u Srbiji je tako organizovan da je proleće određeno za igranje seniorskog takmičenja i za igranje najmlađih selekcija, to je 1999-2000. Godišnje mlađe. S tim što se za jesen ostavljaju ta takmičenja za youth ligu i za juniorsku ligu. Mi ćemo ove godine moramo da se podelimo, odnosno da napravimo kontrolu troškova, tako da ćemo prijaviti ekipu u youth ligi. To je godište 98. do 2000. Dok ćemo juniore najverovatnije, osim ako ne bude bilo nekih, kvalitetnih promjena, juniore ćemo poslati na pozajmicu druge ekipe i da tu stiču neko svoje iskustvo. Jednostavno, kao tim trenutno ne možemo da se izborimo da na više frontova imamo prijavljene selekcije. Mislim, za primjer je bila ekipa Flaga koja je izborila polufinale, ali zbog nemanja finansijskih sredstava na kraju na polufinale nismo ni otišli. A mislim da smo imali tim koji je mogao se boriti za finalni turnir. U svakom slučaju, naredni period ujedno znači i podizanje celokupnog tima na viši stepen.